Dobroveče, poštovani gledaoci. Moje ime je Jelena Drača, vi pratite vesti. Plate inspektora od avgusta ove godine biće uvećane za petinu, što znači da ako jedan inspektor ima platu 40.000, od 8. meseca ove godine u džepu će imati 48.000 dinara. Najavio je danas ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu u Vladi Republike Srbije Branko Ružić na prvoj sednici radne grupe za saradnju sa okruzima i koordinaciju inspekcijskog nadzora u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Sednica je bila prilika i da se nadležni dogovore u cilju bolje koordinacije između Republike i pokrajine na polju reforme inspekcija, a resorni ministar ističe da će uvođenje platforme e-inspektor biti uvedeno sledeće godine. Pre svega nekoliko dana usvojen je novi predlog zakona o bezbednosti saobraćaja kojim su smanjene kazne za manje prekoračenja brzine i vožnju zaustavnom trakom, produženo važenje probne vozačke dozvole i smanjen dozvoljeni nivo alkohola u krvi. Izmenjen je deo zakona koji se odnosi na sedišta za decu, a korigovani su i uslovi za obuku motociklista i uslove tehničkog pregleda vozila. Šta čeka vozače od 3. aprila saznajte u emisiji Strogo lokalno, u kojoj na ovu temu govori Đorđe Vranješ iz Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova, koji je sam u prethodne 4 godine delom učestvovao u izradi novih odredbi novo usvojenog zakona. Više od 500.000 evra opredeljeno je u vidu donacije za kliničko-bolnički centar Zemun sa ciljem da se obnovi ili kupi nova medicinska oprema u cilju što kvalitetnijeg pružanja usluga zdravstvene zaštite pacijenata koji se leče u ovoj zdravstvenoj ustanovi, zahvaljujući Fondaciji princeze Katarine Karađorđević i Komisije za hitnu pomoć i opremu iz Kolorada. Ovo nije prva donacija ovog tipa, uzimajući u obzir da je pomenuta organizacija u proteklom periodu donirala 4 nova moderna sterilizatora vredna više od 1,5 milion dinara za bolnice u Novom Sadu, Beogradu i još par gradova. Izuzetno nadareni studenti osnovnih akademskih i master studija sa teritorije čitave zemlje sutra će u džepu imati 48.000 dinara, odnosno 60.000 dinara ukoliko se radi o studentima doktorskih studija, s obzirom da sutra kreće isplata 4. i 5. rate stipendija za tekuću školsku godinu. Podsećamo, visina stipendije na mesečnom nivou je 24, odnosno 30.000 dinara. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja za tekuću školsku godinu izdvojilo je preko 33,5 miliona dinara. Republički fond za penzijsko invalidsko osiguranje raspisao je danas oglas kojim poziva penzionere da se jave za odlazak na besplatnu 10-dnevnu rehabilitaciju u jednoj od 25 banja. Pravo da se jave na konkurs imaju penzioneri iz kategorije zaposlenih, samostalnih delatnosti i poljoprivrednika, čija penzija iznosi do 24.980 dinara, saopšteno je iz PIO fonda. Humanitarna organizacija Crveni krst Stara Pazova je danas tradicionalno sprovela kviz Šta znaš o zdravlju u prostorijama osnovne škole Heroj Janko Čmelik. Test je bio namenjen učenicima osnovnih i srednjih škola. Pobednice su Sara Korica, učenica 7. razreda osnovne škole Boško Palkovljević Pinki i Lara Barnak, maturantkinja gimnazije. One će predstavljati Staropazovačku opštinu na pokrajinskoj smotri 12. aprila u Novom Sadu. Pred prolećni raspust učenici od 1. do 8. razreda osnovne škole Milan Hadžić u Vojki su organizovali uskršnji vašar za meštane. Đaci su zajedno sa svojim roditeljima i učiteljima organizovali vašar po 6. put, na kojem su se našli raznoliki predmeti. Prolećni raspust se završava 10. aprila. U 16. kolu Superlige rukometašice mladosti pobedile su juče u Novoj Pazovi ekipu Bekament Bukovička Banja iz Aranđelovca sa 28:27. Dva kola pre kraja prvenstva Mlado se nalazi na 5. mestu sa 17 bodova. U narednom kolu, koja će se igrati u subotu i nedelju, rukometašice mladosti će se u Beogradu sastati sa ekipom Junior. Sutra toplije, u većem delu pretežno sunčano. Na severu se očekuje više oblačnosti, a ponegde je moguća kratkotrajna kiša. Uveče u severnima, tokom noći u ostalim krajevima jače na oblačenje sa kišom i padom temperature. Jutarnja 8, maksimalna dnevna temperatura 21 stepen. Sa vremenskom prognozom završamo vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.